Nova hala će omogućiti daleko bolje uslove za održavanje časova fizičkog vaspitanja učenika ekonomske škole koji fiskulturnu salu dobijaju nakon višedecenijskog čekanja, ali će također omogućiti i odlične uslove za treninge takmičara u borilačkim sportovima i to pre svega karatistima borca. Ovaj kompleks koji je sagrađen i koji je danas otvoren će mnogo značiti za borilački sport iz razloga što je to gradu Čačku falilo i pored, da kažem, nekih loših uslova koje smo imali, mi smo uspevali da pravimo vrhunske rezultate, a ovaj objekat koji je sagrađen i uslove koje nam omogućava, mislim da će rezultati biti na istom, a verujem i na još višem nivou, tako da mi još uvek nismo još ni svesni šta smo dobili i kakve uslove sada, s kakvim uslovima sada raspolažemo, tako da sam siguran da će naš klub i ostali učesnici ovog objekta raditi maksimalno i truditi se da rezultati budu na što višem nivou i da grad Čačak dobije rezultate onako kako zaslužuje. Nakon kratke pauze po završetku prvenstva, najbolji srpski takmičari će započeti pripreme za nastup u Budimpešti, gdje ih krajem oktobra očekuje svjetsko prvenstvo. Karate raspolaže izuzetno jakom konkurencijom, to je jedan od, tačnije, najmasovniji, najkvalitetniji borilački sport. Konkurencija je izuzetno jaka, ali do sad nastupima svih ovih godina, kako ja, tako i moje kolege, smo pokazali da smo konkurenti uvijek za medalje, osvajali smo ih i vjerujem da ćemo nastaviti da ih osvajamo. Mi se trudimo i radimo, napravili smo ozbiljan plan, očekujemo rezultate i dobar nastup pre svega. Znate kako sport je sam po sebi uvijek nepredvidiv, ali ono što je do nas jeste da ćemo dati svoj maksimum i mi sa trenerske strane, kao što se i očekuje od sportista kao što je Stefan, kapitan reprezentacije Srbije, očekujemo dobar nastup i dobre uspjehe. Dvorana ima 1243 metra kvadratnih korisne površine, a izgradnja objekta koštala je 178 miliona dinara.